U prošloj godini u Bosni i Hercegovini putem javnih nabavki potrošeno je preko 2 milijarde i 700 miliona maraka bez PDV-a. Iako je tokom skoro cijele godine zbog pandemije virusa korona bila vanredna situacija, to nije sprečilo vlasti na svim nivoima da zloupotrebljavaju sistem javnih nabavki, odnosno da budžetski novac koriste nenamenski za bespotrebne stvari. Zbog pandemije virusa korona u prošloj godini sve je stalo osim zloupotrebe javnih nabavki u BiH. Bolnice, respiratori, maske i ostali medicinski materijal nabavljali su prerađivači voća, turističke agencije i ostale institucije koje sa tim poslovima nemaju nikakve veze, osim činjenice da su njihovi vlasnici bliski ljudima u vlasti. Do danas niko ne zna šta je sve nabavljeno, koliko je plaćeno ili preplaćeno, šta je u funkciji, a šta nije. Praktično nismo ni dan danas sigurni da li imamo dovoljno zaštitnih maski, da li imamo dovoljno hrane, higijenskih potrepština. Da ne govorim o medicinskoj opremi, medicinskim sredstvima, da ne govorim o IT opremi i kompjuterima za djecu u obrazovnom sistemu. Znači, potpuno nespremni, ponovo ulazimo u najave nekih novih valova epidemije. Prema zvaničnim podacima Agencije za javne nabavke, u Bosni i Hercegovini se tokom 2020. godine potrošilo 2 milijarde i 800 miliona konvertibilnih maraka. Nabavljalo se sve ono što nije bilo potrebno za doba epidemije. Pa smo imali nabavke skupocjenih vozila, različitih vrsta poklona, imali smo čak i one neke famozne organizacije, korona, manifestacija i priredbi koje su završavale zaista sa tužnim brojevima. Osim ogromne količine budžetskog novca potrošeno kroz javne nabavke, zabrinjava i način trošenja tog novca, odnosno dodjela ugovora za javne nabavke. Ukupno, tokom 2020. godine je sklopljeno preko 190.000 ugovora o javnim nabavkama. Od tih 190.000 ugovora, praktično preko 103.000 ugovora je direktnim sporazumom, znači u četiri oka. Konkurentski zahtjev za dostavu ponuda, to su praktično one famozne tri ponude. Preko 40.000 i u konačnici onaj famozni pregovarački postupak bez obave obaveštenja, znači nešto što je unaprijed zadano, čime se pretežiraju pojedini privredni subjekti, odnosno ekonomski operateri, i za njih je preko 2.900 ugovora bilo u prošloj godini. Radi se praktično o iznosu koji je preko 600 miliona konvertibilnih maraka. Radi se o sredstvima koja ne da su mogla da daju adekvatan odgovor na stanje epidemije, nego i na sve ono što je praktično epidemija pratila. Znači, govorimo o privrednim tokovima, govorimo o ekonomiji, govorimo o potpuno ugašenoj poljoprivredi, o velikom broju radnih mjesta koja su ugašena. Obzirom da građani BiH ne mogu uživati u trošenju javnih sredstava, za razliku od povlaštenih pojedinaca na vlasti, Fond Otvoreno društvo izradio je online igricu Iskoristi tender, kako bi i građani, bar u virtualnom svijetu, mogli vidjeti kako to izgleda. Autor video igrice navodi da je svaka sličnost sadržaja igrice i funkcija glavnih likova sa stvarnim slučajna, jer, kako kažu, nedovoljno ukazuje na katastrofalno stanje javnih nabavki. Igrica ima 8 nivoa, a da bi igrač prešao na svaki sljedeći, potrebno je da je izvršava zadatke koje je postavila stranka. Izvršavanjem zadataka igrač postaje bogatiji, raste njegov uticaj kao i njegova pozicija i vrijednost tendera na kojima učestvuje. Svrha igre, ističu autori, nije omalovažavanje ni vrijeđanje bilo koga, već isključivo zabava i humor.